إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، mi smo došli do 223. ajeta kome uzvišeni Allah azzurđel kaže: nisa okum harthun nekom fa'tu harthakum anna ši'tum mukaddimu li anfusikum ottekullah wa'alamu annakum ulakuh obeširil mu'minin. Žene vas, vaše su njive vaše i vi njivama svojim prilazite kako hoćete, a pripremite nešto iza duše svoje i bojite se Allaha i znajte da ćete se sa njim susresti. A ti obraduj vjernike. Zabilježili su najpoznatiji hadijski autoriteti od Džabira ibn Abdillaha radijallahu ta'ala anhu da je rekao: govorili su Jevreji, ako čovjek intimno opći sa svojom suprugom sa stražnje strane, da će se roditi dijete koje je razroko. Pa je uzvišeni Allah azza wa jalla objavio ovaj ajet, negirajući znači takvu tvrdnju. I zabilježio imam Ebu Davud svojim sunanima sa dobrim lancem prenosilaca da su ehlul kitab općili sa svojim ženama tako da su oni bili iznad, a žene ispod. Jer je tako za ženu najprikladnije. Pa je, a što se tiče Kurejšija, oni su općili sa ženama sa stražnje strane. Pa kada su došli muhađiri iz Mekke u Medinu, počeli su ženiti ensarike. Pa je jedan od njih tražio da opće sa ženom dok je ona okrenuta po trbuške. Pa je kazala: ili ćeš općiti kako se kod nas čini, ili me ostavi na miru. Pa je uzvišeni Allah azza wa jalla objavio ovaj ajet. Prilazite svojim njivama kako želite, ali da to znači bude u vaginalni otvor. Pogledajte kako je islam regulisao odnose među supružnicima, čak i po pitanju intime, i zato su sa pravom Jevreji kazali: samo vas je poučio ovaj vaš poslanik, sallallahu alaihi sallam. Ništa nije ostavio da vas nije tome poučio, pa su kazali: sad jeste poučio nas je kako i da se čistimo nakon fiziološke potrebe. I zabilježio imam Tirmizi od Ibn Abbasa sa ispravnim lancem prenosilaca da je Omer došao kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme pa se požalio. Kaže: Allahu poslaniče, upropastio sam se. Kaže: a šta te upropastilo, Omere? Kaže: okrenuo sam moje sedlo naopačke. Općio sa ženom sa stražnje strane. Pa je uzvišeni Allah azza wa jalla objavio ovaj ajet. Ponekad ajet određeni može imati šta više povoda čega? Objave. To spominju u Fesiri. I našto učenjaci koji ispisali u Lumul Hadis, kao imam Zrkeši, kao imam Zorkani, Sujuti, Elitkanu i drugi islamski učenjaci koji ispisali o toj tematici, spominju znači da može povod objave, ili tako, ponekad određeni ajet može imati više razloga, ili, zbog kojih je desilo se više slučajeva, pa je objavljen jedan ajet koji je objedinio šta sve te događaje, a ili povodom tih događaja su objavljeni ti ili ajeti. Kaže Omer: upropastio sam se. Šta te upropastilo? Kaže: tako i tako, Allahu poslaniče.
pa je objavljen ovaj ajet, pa je poslanik sa osanem rekao, kaže, sprijeda ili straga, ali se, kaže, čuvaj analnog otvora i čuvaj se mjesečnog ciklusa. Pa je ukazano šta je zabranjeno. Ukazano šta je zabranjeno, a mimo toga je dozvoljeno. I bilježi imam Nesai od Ebu Nadra, kaže, rekao sam Naf ibn Meula ibn Omar, kaže, ti puno prenosiš od ibn Omara, rivajet. Kaže, pa kažu da si ti prenio od ibn Omara da je rekao da je dozvoljeno intimno opičiti u analni otvor sa ženom. Pa kaže, Nafija, lažu. Nisam to prenio. Jer od ibn Omara imaju rivajeti koji neki ocenju prihvatljivim da je to dozvolio. To sta iznimna razilaženja kod ehlu sunneta. I onda se neko uhvati za rivajet koji je bio, koji može biti, jel tako, određenom ashabu, može biti da mu je nešto prometnulo od hadisa poslanika sa osaname. Kaže Nafija, lažu. I ovaj rivajet ne ide nikako u prilog onima koji kažu da je to ibn Omer dozvolio. Kaže, lažu, nego obavijestit ću te šta mi je ibn Omer rekao. Kaže, ibn Omer jednog dana, kaže, meni učio Musav, kaže, pa kada je učio mi je Kur'an, jel? Pa kad je došao do ovoga ajeta, kada ga je proučio, žene su vaše, njive vaše, kaže, rekao je, o Nafija, znaš li u vezi s čim je objavljen ovaj ajet? Kaže, mi skupina Kurejšija smo, kaže, općili sa ženama tako da su one bile svojim licima okrenute prema zemlji. Kaže, pa kada smo došli u Medinu, to se radilo drugačije. Pa su tražili, kaže, muhađiri od ensariki da tako sa njima opće, kaže, pa nisu pristajale i smatrale sto prezrenim i neprihvatljivim. Jer to nisu bili njihovi običaj. Pa je, kaže, uzvišenje Allah azza wa jalla objavio ovaj ajet. Imam Ibn Kesir kaže u svome tefsiru da je ovaj hadis vjerodostojan. I tako kaže šejh Al-Wada'i, Mukbil Al-Wada'i, veliki hadiski stručnjak našeg vremena, umre, rahimahullahu ta'ala, ako nije 1422. koliko se sjećam, ili tu negdje. Jemenac, veliki učenjak, među par najučenijih hadijskih stručnjaka u našem vremenu. Ocijenili su ovaj hadis ispravni, ovo predanje. Ima skupina rivajeta, drugi koji govore o povodu objave ovog ajeta, ali ništa toga nije ispravno. Pa vas neću zamarati tim rivajetima. I ovo su jasni dokazi da je zabranjeno, znači, općenje u analni otvor, odnosno, je li ono što smo spomenuli, po ajetu kazuje, znači, da se opći, znači, tamo gdje je dozvoljeno. En našitum, prilazite kako želite, ovdje kako želite, misli se s koje strane želite, a ne u mjestu. Odnosi se na stranu, a nešto na mjesto, pa je razlika velika. Razlika je u tom pogledu velika i to je stav apsolutne većine islamskih učenjaka. Gotovo da je uspostavljen konsensus ehlu sunneta, a ono što je mimo toga kazano, pa to su iznimna mišljenja koja ne mogu proći. Neko je rekao zato što nisu do njega došli argumenti i dokazi iz sunneta poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Jer imamo 12 ashaba koji prenose da je zabranjeno općenje u analni otvor. 12 ashaba prenose te hadise, bilježi imam Ahmed, bilježi imam Ebu Davud, Tirmizi, Nesaja i drugi hadijski autoritet. I ove hadise je sakupio Ebu'l-Ferđ ibn Džauzi, rahimahullahu ta'ala Hanbeli, u posebnoj risali je sakupio ove hadise i nazvao risalu Tahrimu el-Mahall el-Makruh, zabrana prezrenog mjesta. Misli na intimni odnos, je li tako,
o čemu govorimo, i napisao o tome, kaže Imam Kurtubi, naš šejh Ebul Abbas Al-Kurtubi, muhaddis, je napisao, kaže, o tome risalu i nazvao je tu risalu Izharul Idbar. Isto, o istoj tematici naši govori. Imam Zehebi ima ome risalu u dva toma. U dva toma posvetio. A Imam Zehebi je bio stručnjak kada prikupi hadise na jedno mjesto, ne moraš ići dalje, mimo imama Zehebija. Ravije. Ibn Hađer je pio zemzem vodu i dovio Allahu da poznaje ravije kao što je poznaje Imam Zehebi. Dok je to Ibn Hađer tako uradio, je kao Ibn Zehebi, koliko on umro je prije Ibn Hađera, na koliko? Imam Zehebi umro kada? 748. A Ibn Hađer 852. Znači stotinja godina među njima, malo više, 104 godine. Pa dobro, imao Ibn Hađer imama prije toga da dovi, da nađe Ibn Ma'ina, da nađe imama Ahmeda, da nađe Darekutnija, da nađe Bejhekija. Nego odabro imama Zehebija. I pio je zemzem vodu da bude poput Ibn Tejmije po poznavanju islamskih sekti. I sekti općenito. I različitih pravaca. Jer je tu šejhul islam bio nedostižan. I dovio je, pio zemzem i dovio da bude poznavalac fika poput imama Bulkinija. Ili kod neki koji kažu El Bulkainija, iako je ispravnije, po svemu sudeći da je Bulkini. Kako god, dovio je za trojicu. Jedan od njih je bio koji ima Zehebi. A Imam Zehebi je napisao u dva toma, ali ta knjiga, po svemu sudeći, izgubljena. Nema je. Jer nije niko kazao da je štampana, nigdje se ne spominje. Ona se spominje da je napisao Imam Zehebi i ne zna se više ništa o njoj. Što nije isključeno da može biti negdje u nekakvim magazinima čuvana, jer brojna islamska literatura u obliku manuskripta je iznešena iz islamskog svijeta i završila u rukama drugih, i to čuvaju jer znaju kako je to blago. Znaju kako je to blago. Znaju koliko su knjige vrijedne. I da ništa nije vrijednije od knjige. Koliko god tamo nešto elektronski bilo, to je sve elektronsko. A knjiga je knjiga. Međutim, kad dovedete ljude u takav hali, u takvo stanje da ne mogu preživljavati, pa da dođeš u biblioteku i kupuješ knjigu i pitaš pošto je ova knjiga, kaže ti $15. A sa strane te uhvati za ruku čovjek, kaže, imam ja istu takvu knjigu, daću ti je za $5. Profesor šerijata. Ali si ga natjerao da mora prodati svoju knjigu. To je umet koji poštuje svoju umemu. Mora prodati ono što je najvrijednije kod njega. Ništa kod njega nema vrijednije od knjige. Uzvišeni Allah azza wa dželle je zabranio da se čovjek da intimno opći sa ženom u vremenu ciklusa. Zbog čega? Ko će mi kazati? Prošli put smo o tome pričali. Jes'alul kalimahe kul huve eza. Zato što je to neprijatnost. Pazite, zabranjeno je intimno općiti sa ženom u mjesto u koje je inače dozvoljeno zbog neprijatnosti koja se pojavila pojavila se i odlazi nakon toga, nestaje. Pa kako onda općenje u mjesto koje je neprijatnost puno veća i stalna? Tako. Tu islamski učenjac tako dokazuje zabranu Kur'anom. Jer neko kaže, ne, ja hoću Kur'an. Hoću tačno da je u Kur'anu. On hoće sve u Kur'anu da je napisano. Napisano je sve u Kur'anu. Jer ti je u Kur'anu naređeno da slediš sunnet poslanika. Pa ako je zabranjeno zbog hajza, ono što je veća neprijatnost i veća nečistoća je preče da bude šta? Zabranjeno. Sjećaš da smo govorili da šerijat nikad ne razdvaja dvije šta?
iste ili slične stvari, a ne spaja dvije različite stvari u propisu. To je odlika veličine ovoga vjerozakonika. Da smo ga mi napisali, mogao bi neko doći, dođi vamo, sjedni. Hajde sad vidi cirkusa, molim te, šta si radio. Pa ti dođe, nađe ti, na 300 mjesta se napravio grešku. Spojio si ovdje različite stvari, a vamo si iste u propisu razdvojio. Kad su imamu Maliku kazali, Ibn Vahem prenosi da su rekao, da je rekao, Ibn Vahem je rekao imamu Maliku, kaže, čujemo, kaže, od tebe, kaže, da ti dozvoljavaš da se intimno opći sa ženama u analni otvor. Je li to tačno? Da dozvoljavaš? Kaže, imam Malik, Bože, sačuvaj. Kaže, to je, kaže, zabranjeno. Kaže, zar niste Arapi? Zar, kaže, ne čitate harsun nekum? Harsun nekum, one su njive vaše. Kaže, a njiva je ono gdje se sije i gdje rađa. Pazite razumijevanja, subhanallah, razumije. Kaže, to su njive vaše. Njiva je tamo gdje posiješ i gdje će roditi. A u analni otvor se ne može sijati i nema rađanja. Može biti preciznije, ali ima Mali, kaže, jeste li Arapi? Razumijete li ajet šta ajet kaže? Kaže, gdje se sije i gdje rađa. E, to je njiva. Protivno je kamenjar. Tako isto kaže Mamel Kjasani, da je zabranjeno, znači, povodom u svom dijelu Bedaju Sanaja, da je zabrana općenja u analni otvor preča od same zabrane, znači za, jeli, vrijeme ciklusa. A zabrana vrijeme ciklusa je došla, znači, jasna, spomenuta u Kur'anu. O kadimu li enfusikum, ovo ovome se priča, pitanju mnogo naširoko pričati. Međutim, budući da je kod ehlu sunata ovo pitanje gotovo pa jednoglasni stav, nema potrebe onda, znači, da posebno se zadržavamo na njemu. O kadimu li enfusikum i pripremite nešto za sebe, za svoje duše. Pripremite ono što će vam koristiti sutra pred vašim gospodarom Tebarake ve Teala. Oma tu kadimu li enfusiku min hajdin teđi duha in doba. A sve što uradite od dobra, naćete to kod uzvišenog Allaha. Sve će vam biti, znači, sve je zabilježeno i bit ćete za to nagrađeni. Pa je značenje ajeta uradite što više dobrih dijela da biste imali što veću, jeli, nagradu kod uzvišenog Allaha za uđe. Neki kažu, pripremite se u smislu da imate što više djece dobre. Jer su dobra djeca, zalog čovjeku na sudnjem danu, je li tako? Mogu mu šefat činiti, mogu u džennet uvesti. I ne može čovjek iza sebe ostaviti bolje od čega? Od dobrog djeteta da mu čini dobu. I to je od trajne čega? Sadake, je li tako? To je jedno, je li, od tumačenja, budući da se prije toga spominje šta? Intimni odnos. Pa kažu rezultate intimno, jer šta je osnovni cilj od braka? Nije zadovoljanje svojih prohtjeva. To jeste bitno. I ulazi u ono što je, jel, priroda na kojoj je čovjek stvoren. I tu prirodu mora zadovoljiti na ispravan način, ako ne, u protivnom će nastati nered na zemlji. Međutim, osnovni razlog braka jeste nastavak ljudske vrste, dijete. I zato Omar je došlo kod njega kod Bejherke u Sunenu, iako je predaja poslaba i zabilježivu predaju, isto imam Ibn Abi Dunja u svom dijelu Rijal, kaže, ja se ponekad, kaže, prisiljavam na intimni odnos sa ženom, kaže, rad djeteta. Nema Omer nikakve potrebe. Omer razmišljao, vodi narod, vodi ljude. Omer razmišlja, je li ovca u Iraku slomila nogu, bola. Ali nađe, prisili sebi, da sebi zora, što mi kažemo, u redu, da bi došlo šta? Da bi došao Ibn Omer. Pa je Omer razumio šta je cilj od čega? Brak. Neki kažu, ovim se cilja da ženite žene koje su čedne, doći čedno dijete, slično je značenje, je li tako? Neki kažu, spomenite Allahovo ime prije intimnog odnosa,
jer tako kako došlo u hadisu, Allahumme džennibni šejtane u dženib, Allahumme džennibni šejtane u dženibni šejtane ma razaktena, kažu da se prouči ta dova, pa da šejtan ne može šta utjecati negativno na dijete. Kako došlo kod muslima u sahihu. Međutim, to su tumačenja. Najprije će ovo tumačiti općenito. Uradite nekakvo dobro koje će vam koristiti kod vašeg šta, gospodara. Ottekullah i bojite se Allaha. Wa'lamu annakum mulaquh. I znajte da ćete Allaha sresti. Potvrda čega? Ove prijetnje prethodne. Bojite se Allaha je vid opomene. Pa potom to uzvišen Allah potvrđuje i znajte da ćete ga sresti. Će vas proživjeti, ćete mu se vratiti. Kaže Ibn Abbas, čuo sam poslanika, sada da kaže innekum unakullah ufaten, oraten, mušaten, gurla. Kaže, vi ćete sresti vaše gospodara neobrezani, hodajući, goli i bosi. Kao na dan kada su vaše majke rodili. Potom je proučio ovaj ajet. Tako bilježi muslim u svome sahihu. Obeširil mu'minin. Ti obraduj vjernike. Ohrabrenje mu'minima. I podstrek, poticaj. Da ustraju na pravom putu i da čine dobro. Potom kaže uzvišeni Allah dželle džalaluhu: "Vela tec'alun Allaha 'uddatan li imanikum an tabarru wa tattaku wa tuslihu bayna an-nas, Allahu semi'un 'alim." I neka vam zakletve ili zakletva Allahom ne bude prepreka da dobro činite, da se Allaha bojite i ljude mirite. Allah je onaj koji sve čuje i koji sve zna. Nemojte da vas zakletve vaše i se zakunete na nešto, nemojte da vas spriječe da činite dobro i da se, i da se pravdate tim šta? Zakletvom. Tako kažu Ibn Abbas i Mamneha i Mujahid i drugi. Kaže se Sejid ibn Džubeir, to je čovjek koji se kaže zakune da neće činiti dobro, da neće spajati rodbinske veze, da neće pomiriti ljude. Pa mu kažemo čini to. Iako se šta zakleo da neće što činiti. Pa će kazati zakleo sam se. Pa da ga ta zakletva spriječava da čini šta? Da čini dobro. Uzvišeni Allah nego je pogrdio često zaklinjanje. Pa kažete barake otala wala tuti' kull halafin mahin, i nemoj se pokoriti, nemoj slijediti svakog krivokletnika prezrena. Halaf je ovdje došlo u obliku preuveličavanja kada je u pitanju zaklinjanje često. Čovjek koji se često zaklinje, njegova zakletva je kod ljudi, je li tako? Kao obični govor. Pa često zaklinje nije dobro, taman čovjek istinu govori. Nije sve vrijedno da se čovjek zaklinje. Šta god kaže, svaka druga mu je, svaka treća valla. To nije pohvalno, to nije lijepo. Pa je značenje ajeta, ako se zakunete da nećete činiti dobro. Čvrsto odlučite da to nećete činiti i zakleli se. Prekršite zakletvu, činite dobro i iskupite se. Nemojte da vam zakletve budu prepreka da činite šta? Hajr. Pogledajte kako je to islam regulisao. Čovjek zaista zakleo, jesi se zakleo da nećeš ući kod komšije u kuću? Nikada. Prvi komšija, nikad ti na vrata neću. Allah, ti se zakleo. Islam ti kaže, iskupi se. Hrani 10 siromaha. Ili odjevni, ili posti. 3 dana, ako ne možeš ništa od toga. I čini dobro. I tako je činio najbolji. Sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Navodi se da je razlog objave ili povod objave
ovog ajeta bio postupak Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu. Kada je Mistah, on je Mistah radijallahu anhu nije bio od onih koji su izmišljali te bestidne izjave na Ajšu. On je samo prenosio sa ljudima, kao Hamna bint Džaš i neki drugi ashabi koji su pričali. On je prenosio. A dovoljno je čovjeku šta? Neistine da prenosi ono što čuje, jel tako? Naročito u našem vremenu i pitanje Facebooka, interneta, jel tako? Samo čita internet i zarazi virusa u tebe uđe, ne može iščistiti tamo. Allah zna ko može iščistiti. Samo čitaj na Facebooku što se priča i kako se govori. Nešto upakovano, ti bi se Allahom zakleo da je to čista i suha istina. A to najveća laž. Pa je Ebu Bekr se zakleo da ga neće više pomagati. Kažu pa je objavljen ovaj ajet. Iako ćemo doći od ovoga do suri Nur. Ona je ten ulil fadli minkum wasa'a. Kad dođemo do toga ajeta, ako Allah nam odredi, onda ćemo govoriti zbog čega je objavljen taj ajet u suri Nur. To je ispravno da je on objavljen po događaju sa Ebu Bekrom. A ovo ovdje što se navodi, kako je došlo od nekih učenjaka Selefa, nisu ispravni lanci prenosilaca. Nisu ispravni lanci prenosilaca. I došlo od Ibn Džurejđa da je govorio, tako bi Žeman Begavu i tako bi Žeman Wahidi u svome djelu Asbabu Nuzul i drugi da je govorio da je ovo objavljen povodom Ebu Bekra. Međutim, to nije potvrđeno i ti lanci nisu prihvatljivi. Neki kažu da je objavljen povodom Abdullah ibn Ravahe kada se je zakleo da neće pričati sa Bešinom ibn Nu'manom. I to isto da bilježi Begavi Wahidi sa slabim lance prenosilaca i zabilježio Ibn Džauzi u svome dijelu, ili bolje kada spominje Ibn Džauzi u svome dijelu Zadul Mesir, od Ibn Abasa isto ovo. Slično ovome, ali o to nije potvrđeno jer nema lanca prenosilaca. I došlo u dijelu Zadul Mesir od imama Ibn Džauzija, od Mukatila Ibn Hajana, Ibn Sulejmana, da su govorili da je objavljen povodom Ebu Bekra, da je rekao da neće imati nikakav kontakt sa svojim sinom Abdurrahmanom dok ne primi islam. Ali to nije potvrđeno. I došlo od Ibn Abbas i od Katade, došlo su drugi rivajeti, povodom ovog ajeta, ali ništa od toga nije potvrđeno, ništa od toga nije vjerodostojno. Pa se spominje samo kao šta? Rivajet. Pa je značenje ovoga ajeta, nemojte da vam zakletve vaše budu prepreke da činite šta dobro i da se pravdate tim zakletvama. Nema čovjek opravdanja da ostavi činjenje dobro. Taman se zakleo da ga neće činiti. Lahko to može zaobići i izaći iz svoje zakletve i da tako. Wallahu semi'un alim. Allah sve čuje, čuje vaše riječi koje govorite. I sve zna po pitanju vaših šta? Nijed. Pa ja je to objedinio, ali tako, i vaša djela, i vaše nijete, i sve. Znači, sve je to objedinio. Potom kaže uzvišeni Allah azuđer, La yu'akhidhukumullahu bil-lagwi fi aymanikum, walakin yu'akhidhukum bima kasabat kulubukum, wallahu gafurur rahim. Allah vas neće kazniti ako se nenamjerno, neoprezno, nehotično zakunete, ali će vas kazniti za ono što se sa predumišljajem vaših srca uradite. Allah je onaj koji oprašta grijehe i onaj koji ne žuri s kaznom. Oprašta grijehe, gafur. Halim u arapskom jeziku je blag. Ali značenje riječi halim, pravo, koja je došla u Kur'anu s druga četiri svojstva uporedom. Znači halim da uzvišeni Allah gleda da ljudi griješe i ne kažnjavaju. Ti bi nekome prostio jedan put, oprostit ću ti, kaže djeto sad i nikad više.
komšija to, radni kolega, to da ne pričamo, nema ni te jedne prilike. Odmah je sankcija. Uzvišen Allah gleda robove, da griješi, da griješi, i ne kažnjava ga i proživi život kako najljepše može proživjeti. E to je značenje halim. Lagu. Lagu je govor koji je besmislen, bezvezan, bespotreban. Znači, govor besmislen, govor koji treba ostaviti za običaj. Kako došlo u hadisu, je li tako, kod muslima, ko kaže svome bratu, petkom, dok imam, drži hutbu, šuti, kaže, fekad lagaut. Počinio si lagu. Počinio si govor koji nema mjesta. Počinio si besmislicu. Nešto u tom kontekstu, jel? Dobro. Allah nas neće obračunavati za zakletve koje su lagu. Ove zakletve koje nisu ciljane, koje su, jel tako, došle nenamjerno sa čovjek zakletva. Šta je ta zakletva zbog koje uzvišeni Allah neće obračunavati ljudi? Predmet razilaženja među učenjacima. Ibn Abbas kaže da je to čovjek koji ima naviku, koji je malo, ako smijem kazati, brzoplet na jeziku. I malo, malo, vallahi, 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 vallahi. Znači, govori, jel tako, izlaze te riječi, necidano, ne želi time šta? Zakletu. Ne želi zakletu. Vallahi, hoću, vallahi, neću. Ali ne želi, nije namjeravao šta? Zaklijat se. Kaže imam Mervozi, ova nenamjerna zakletva je ono što čovjek kada izgovara vallahi hoću, vallahi neću, ali ne želi svojim srcem zakletvu. Kaže, to je bez razilaženja među lemom, to ulazi u nenamjerno zaklinjanje. Ajša radijallahu ta'ala kaže, to su zakletve koje se dešavaju u raspravama, u šalama, u neozbiljnom nekakvom govoru, priča nekakva. Tako. I došlo kod Buhari u Sahihu da Ajša radijallahu ta'ala da je kazala, objavljeno je, Allah vas neće kažnjavati zbog nenamjerne zakletve, kaže, zbog riječi čovjeka koji kaže, neću, tako mi Allaha, ili kaže, hoću, tako mi Allaha, i slično tome. Neki učinjaci kažu, poput Malika, ova nenamjerna zakletva je kada se čovjek zakune na nešto, misli da je 100% tako, pa promaši. Ti 100% misliš da je neko bio u džami, vidio ga iz daleka, ali, je li tako, dioptrija malo porasla, već se muti tamo slika, koga si ti vidio? Ti kažeš, vallahi sam ga vidio, ti ubijeđen da si ga, a nije to on bio. Kaže, to je ta šta, nenamjerna zakletva. Jer desi se čovjek dosta puta da se zakune na nešto, a pogreši, ali je ubijeđen da je šta? Sodno, znači, tome ne bi ulazilo u namjernu zakletu. Jer namjerna zakleta ima odmah drugačiji šta? Hukm. Ima drugačiji hukm, propis. I to je skupina selefa kazala tako. Ebu Hurera radijallahu ta'ala kaže, kako se čovjek zakune misleći da je nešto zaista tako, ubijeđen, a ispostavi se da je suprotno tome, kaže, ne treba da se iskuplje. Ne treba da se iskuplje. Jer je tu mjerodavan šta njegov? Nijet. Mjerodavan je njegov nijet, a on je bio ubijeđen, znači da je tako. Ovdje autor spomenuo hadis, kaže, prenosi se da je poslanik sam prolazio pored strelaca. Pa ovaj kaže, vallahi sam, kaže, pogodio, vallahi si promašio. Pa je to čuo poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Pa je rekao, kaže, ejmanu ruma lagun la hinse fiha wa la kefar. Kaže, zakletve strelaca su lagu. Kaže, ne može čovjek tu prekršiti svoje zakletve, niti se treba iskupljivati. Zato što je on ubijeđen, je li tako, izdaleka gleda, bacio negdje, pa gledaj, slično. Međutim, hadis je daif. Hadis je munkar, bilježi ga Tabarani u svome srednjem muadžemu.
Hadis je neispravan. Došlo mu vete od imama Malika da je rekao najljepše što sam tu čuo po pitanju tumačenja ove nenamjerne zakletve, kaže, jeste to da je čovjek ubijeđen da je nešto tako, pa se zakune i onda, kaže, ispostavi se suprotno tome. Kaže, nije dužan da se iskupljuje. Osim, kaže, ako namjerno se zakune, zna da je laž i slično tome, onda je to problematično. Čovjek kune Allahom, a laže. Ako mora biti laž, onda bar zaobiđi Allahovo ime. Iako je čovjeku bolje da se zakune Allahom lažno, nego da se zakune sa nekim drugim istinitom. Kako govori Ibn Mesud? Kaže, da se zakunem Allahom, a ja lažem, kaže, to mi je draže, nego da se zakunem sa nekim mimo Allaha, a ja istinu govorim. Jer zaklinjati se Allahom, a lagati, to je teški grih. A zaklinjati se nekim mimo Allaha je širk. A mali širk je veći od velikog grija. Mali širk je najveći veliki grije. Iako i u tom pogledu ima, je li tako, razlika. Međutim, veći je grije u osnovi, je li, nego ali kod ljudi je to poznato. Jedna žena drži dijete i zaklinje se drugoj i kaže, vallahi, vallahi nima. Pa kaže, pusti to, kaže, zakuni se ti sa tim što držiš. Zakle se Allahom, je li to teuhid ili širk? Molim, teuhid. Zakle se djetetom je šta? Širk. Pa ne vjeruje teuhidu, nego vjeruje čemu? Vjeruje širk. To je džehl koji je kod ljudi. Nemoj ti se meni zakljeti Allahom, mani se toga, zakuni mi se šta? Djetetom. Tako je to, znači, tefsirio imam, protumačio imam Malik. Pa, da čovjek se zaklinja lažno Allahom, to je teški grijeh, dužan je pokajati se zbog toga. To nije iskupnina koju ti ne možeš ti to iskupiti. To je te oba treba. To je grijeh puno veći od toga da bi ga ti šta? Skupi iskupnina. I kada čovjek kaže da će nešto činiti, pa neće, je li tako? Ili kaže, neće to činiti, pa učini slično, tome je tada se iskuplja. A ovo, da čovjek laže, lažno se zaklinje uzvišenjem Allahom, to je teži grijeh od toga da se može iskupiti nečim, nego treba te oba. Pa čovjek kada zakune, vallahi, neću prodati ovu svoju kuću nikada. I onda vidi dole nekakvi stanovi, povoljni, jeftini, ispali. I proda. Proda i iskupi se. Ili obratno. Neću nikad kupiti kuću od komši. Komši je krenuo, ali je daje ispod cijene. Prilika ne može biti bolja. Pa je kupi. Iskupi se i čini ono što vidiš da trebaš učiniti ili što želiš učiniti. Ibn Abbas je govorio, lagvul jemin, kaže da je ta nenamjerna zakletva da se čovjek zakune kad je ljutit. I tako kaže tavus. Tavus. I ovo prenosi, od Ibn Abbasa da je rekao, kaže poslanik Al-Sarame, la jemine fi gadab, bileži muslim. La jemine fi gadab. Nema zakletve čemu kada je čovjek srdit. Nema zakletve. Znači, srdit kad srdit, zaklini se koliko želiš, to se ne. Hadis bileži ko? Muslimu sahiju. Tako je autor rekao. Međutim, ovo je problematično da je ovaj hadis kod muslima u sahiju. Ja nisam ovaj hadis uspio naći kod muslima u sahiju. Ovaj hadis bilježi imam Darekutni u Sunan. I bilježi ga Ibn Džouzi. Bilježi ga imam Tabarani u srednjem Mođamu.
i kazali su za njega skupina učenjaka, kažu da je daif. Tako kaže Ibn Kajim u svome dijelu Ramul Waqi'in i tako kaže isto Abdul Hakim Špili i tako kaže imam Ibn Kattan i tako kaže Ibn Hajar al-Asqalani, Ibn Abdul Hadi i drugi kažu da je hadis daif. I on nije komuslim o sahiju. Ovaj hadis je munker u ovom obliku da nema čega. Zakletve, da se računa zakletva kada je čovjek ljutit. Jedino ako bi čovjek bio van sebe, van razuma svoga, ne zna šta priča, šta govori, zaklinje se, to je drugo. Tad ne možemo ga obračunavati jer tad nema nijeta. Tako da ovaj hadis nije kod muslima u sahihu. Allah ta'ala da nije u ovom obliku kod muslima u sahihu. I zato koliko god čovjek braćo bio, pa čak i ekspert poput imama Kurtobija, može se čovjeku lahko desiti da promaši. I ko sebe smatra nepogrešivim. I ono što on kaže, da je to sušta istina, ne može biti nikako neistina. I ne može, i da sebi kaže, neću nikad promijeniti to mišljenje i tako. Nećeš promijeniti nikad mišljenje da je pet vakata namaza, je li tako, sastavni dio Islama. I da je pet, da nisu četiri. Nešto oko čega se složilo u lema gdje nema elastičnosti da se mijenja. Međutim, fiksko pitanje ti je odabrao da ga nećeš nikad promijeniti. Nemoj kazati, neću nikad. Jer si mogao u tom svom odabiru napraviti grešku. I zato su učenjaci uvijek govorili, ovo je moje, Allah najbolje zna. Allah najbolje zna šta je propisao svojim robovima. Pa to čovjek, braćo, kada zna, onda ne gleda na svoje neistomišljenike tim očima da su oni promašili, nemoguće da je neko od njih pogodio. Nemoguće da je pogodio. Ako dođe i kaže, danas vidite ovaj, u vaktu u kome mi živimo, ne treba žena da stavi mahramu na glavu. To je ovo je drugačiji vakat, ovo je, ne, nisi pogodio. To definitivno. Međutim, pitanja o koji su učenjaci razišli, čovjek ima pravo da odabere, ima pravo da brani svoje mišljenje, da stane iza njega, ali da uvijek ostavi mala vrata šta? Otvorena. Ostavi mala vrata otvorena, nemoj i šta? Potpuno zatvoriti. Kao što je spominje Kudame u svom dijelu Tawabin, da su jedne prilike jedni lopovi presreli jednu karavanu. Pa kad su presreli karavanu, oteli sve što se ima, ajmo, vadi, sve što imate. Pa je ovaj dan izvadio, imao je on badem sa medom. Badem i unutra med, znate kako je to bilo. Koji kod nas ima tako, ima tih tako ovaj, smije se zakupiti. Ukusno, lijepo. Stavio ispred njega. Evo, kaže, tu je. Probaj, kaže. Kaže ome vlasnik. Kaže, lopovo, probaj. Kad si već oteo. Kaže, neću, kaže, ja postim danas. Kaže, ti postiš, kaže, presrećeš ljude i otimaš i postiš. I kaže, ja. Postim, kaže, ja neću, kaže, da zatvorim sva vrata između mene i Allaha. Ja sam ostavio sebi jedna vrata mala, otvorena, da ne pokvarim sve između mene i moga gospodara. Ali nekada su lopovi bili pametniji nego pojedini ljudi. Kaže, pa je to završilo kako je završilo, otišlo. Kaže, pa sam naredne godine, kaže, tavafim, kaže, oko Kjabe, kaže, vidim, kaže, lik mi poznat. Kako god se, kaže, preračunam i saberem, kaže, to je on. Ja njemu, kaže, iza ruku. Kaže, Allahom te, kaže, preklinjem. Jesi li ti taj, taj? Kaže, šuti, kaže. Sad pričate ovdje pred ljudima. Jesam, ja sam taj. Ali, kaže, vidiš šta je bilo. Vrata koja sam ja ostavio otvorena, ja sam se pokajao. Pa sam se vratio i taj. Ovo, da ne bi neko shvatio da može otići presres nekoga dole na semaforu ili u redu, se razumijemo. Ali pazite koliko znači da čovjek ostavi između sebe i svoga gospodara vezu. Pa ako si toliko slab, presjekao si je na nekoliko mjesta i polja, nemoj svugdje. Ostavi nešto što će biti, je li tako, tebi mogućno da se vratiš svom gospodaru. Pa hadis
po svemu sudeći nije kod muslima u sahiju. Jer ne bi ovi imami velikani ocijenili ovaj hadis daifom i niko od njih nije rekao da je kod muslima u sahiju. Isto tako imam Ezejnej, u svome delu Nasporaj, kada je govorio o ome hadisu, kaže, da ga bilježi Dare Kutni i drugi, ali nije nije spomenuo muslima. Pa je ovo, vjerovatno, preletila olovka autoru, rahimehullahu ta'ala, o tajjebe sarahu. Sejid ibn Džubeir kaže da je ova nenamjerna zakletva kada se čovjek zakune pa da sebi ohalali nešto što mu je haram ili obratno. Ili zabrani se, moj mi je imetak haram. I slično tome. Kaže, to su zakletve koje se ne prihvataju u čovjek. Neki kažu da je to zakletva u kojoj ima nepokornost. Kao da se čovjek zakune da će konzumirati alkohol. Ili da će prekidati rodbinske veze i slično, kažu, ne treba se iskupljivati. To je jedno mišljenje samo. Ovdje govorimo o čemu? O mišljenjima koji se tiču čega? Ta nenamjerna zakletva, ona u Kur'anu, u redu, nju je uzvišen, Allah stavio van snage, kaže, neće vas Allah za nju obračunavati. U redu, a šta je to? E, onda to nastane razilaženje među šta? Među učenjacima, u definiciji. Pa su spominjali da azišta je tako mišljenja rahimehumullahu ta'ala. Došlo je u hadisu kod Ibn Mađe da je poslanik sal rekao ko se kaže zakune da će ne, zakune se na nešto pa vidi kaže da je nešto drugo bolje od toga kaže da ostavi to samo po sebi kaže to mu je iskupnina. To mu je šta? To bi mu bio iskup. Međutim, ovaj hadis je, braću, munker. Munker, jer on je suprotan hadisku i kod muslima u sahihu, u kome je poslanik, sal sam kaže, hadis Ebu Hurajre kaže, ko se kaže zakune na nešto, pa vidi da ima nešto drugo što je bolje, kaže, neka čini ono što je bolje, neka se iskupi. Jer u rivajetu Ibn Mađe spominje šta? Da je ostavljanje toga ili činjenje bolje, gdje to samo po sebi šta je iskupljena, znači ne trebaš se iskupljivati. A u hadis Ebu Hurajre kod muslima, pa kad se slab, kada ravija nešto koji je slab prenese, suprotno onome što su prenijele vjerodostojne ravije, to se zove munker. A kad ravija koji je vjerodostojan prenese nešto što je suprotno onome što su prenijele vjerodostojni od njega ili brojni od njega, onda se to zove izniman rivajet, šaz. Pa je ono što je prenio muslim, definitivno da je taj rivajet ispravniji, ono što je poznati kod fakiha. Da se čovjek treba šta iskupiti za svoju zakletvu, a da ostavljanje samog tog dijela, njegovo činjenje, ako je zabranjeno, ili ovaj nečinjenje ili činjenje naređenog, obavezuje čovjeka na zakletvu. Odnosno, činjenje onoga što je bolje. Kazati što je bolje. Činjenje onoga što je bolje. Čovjek se zakune da neće nikad promijeniti svoju firmu. Nema takvih plaho, se razumijemo od. Nema ih puno, ali zakune se da neće promijeniti firmu. Dobar mu nešto šef, dobra mu firma. I sutradan vidi da ima bolja firma, da ima tako bolje uslove. Učini ono što je bolje i iskupi se za zakletvu. I doćemo mi u Sure Maide u 6. tomu. Inšallah tada ćemo govoriti o zakletvi. Općenito kad dođemo do ajeta zakletve, tada ćemo govoriti, znači, podrobnije o ovom propisu. Kaže Zaid ibn Eslem, radijallahu ta'ala anhum rahimehu, kaže, nenamjerna zakletva je kada čovjek dovi protiv sebe da kaže, on da kaže, Allah ga oslijepio. Ili da kaže, Allah mi moj imetak uzeo. Slično tome, kaže, to je ta zakletva. Kaže Mujahid, to su dvojica prodaju. Jedan kaže, vallahi, ne dam nego po ovo. A drugi kaže, vallahi, neću kupiti nego po ovo. I onda na kraju, opet se desi šta? Jedan od njih dvojice šta? Popusti, je li tako? Pa se
Jer to je čudno u trgovini, to zna ko se bavi trgovinom. Ja sećam, mi smo ako studenti bili, kad dođeš nešto, čovjek, jedan je naš student došao, kaže, kupuje sat. Kaže, koliko je sat? Kaže, vallahi sam ga, kaže, ja platio 17 dinara. Evo, cijena mu je 20. Koliko ćeš mi ti dati? Kaže, ja dati 3 dinara. Kaže, daj. Daj. Platio ga 20. Ti trebaš na svojoj radnji napisati humanitarna institucija. A ne trebaš napisati, jel tako, trgovina. Ti nisi trgovac nikakav. Ti si propao prije što startao. To, kakav si ti trgovac? To je ko onaj koji prodaje, jel tako, zimi, jagodu i lubenice. Neki učenjaci kažu, poput Ibrahima Nehaja, da je to, kaže, zakletva kada se čovjek zakune na ono što zaboravi. Zakune se na nešto, pa zaboravi, pa to uradi. Kažu, to je šta? Nenamjerna zakletva. A Ibn Abdulber kaže da je to zakletva čovjeka koji je prisiljen, koga neko prisili da se zakune. I doćemo u suri Nahl, u 10. tomu, doćemo, ako Bog da, o zakletvi onoga koje prisilje. O propisu. Što se tiče mišljenja da je to zakletva na nepokornost, to mišljenje nije jako. Jer je čovjeku, ako se pokune, zakune na pokornost, tada mu je ispunjenje zakletve, ali tako, obaveza. A ako se zakune nepokornost, tada je dužan da ostavi to i mora se iskupiti. Zakune se, vallahi, neću se odazvati bratu na poziv, neću otići u zijaret, neću ga poselamiti, i slično tome. Ne, ti si dužan da ga poselamiš, to prekršiš i dužan da se šta? Da se iskupiš. Dužan da se iskupiš. I isto tako zabranjeno je, kaže čovjek, da dovi protiv sebe, došlo u hadisu, zabrana je došla u hadisu. Kaže ovdje autor, došlo je da je poslanik, ali sam rekao, nemojte doviti protiv sebe. Možda čovjek pogodi čas u kome se prima dova, pa da Allah usliša. To je došlo kod muslima u sahihu, da je rekao poslanik u opširnijem rivajetu, kaže, nemojte doviti, kaže, protiv sebe, ni protiv svoje djece, ni protiv svog imetka. Auto neće da upali, kada neće da upali, Allah ga prokleo. To ti je dovoljno. Ti je gore nego to što neće da upali, to se lako riješi. Samo što ti to ne znaš riješiti, ako zna. Tako da dođe samo, je li tako, upali će ga za par minuta, će ga upali. Poslanik je išao putem i putovali i žena išla sa devom i žena je proklela devu. Neće deva, nešto se deva ulijenila. I ona je prokune, kaže poslanik, skini, kaže sve, kaže sa nje, kaže stvari, kaže i pusti je. Neće, kaže, ići sa nama u karavani prokleta devu. Kaže, ravija, kaže, pa smo je vidjeli, kaže, hoda, kaže, niko na nju ne gleda, niko se ne obazili. Čak nije rečeno, pa dobro, ali možda je vrijeme večere, taman dobro dođe. Ma ni za večere ne vrije, ni za što. Pusti je, kaže, neka ide prokleta. Pa što mi znamo da ljude koji proklinju sami sebe, proklinju? Kod neke naše braće ima običaj i kaže svome djetetu, dijete vidi onako da je dobro da. I kaže, ala jela ne buke maštrak. Kaže, Allah ti babu prokleo kako si pametan. On kaže, obraća se svome šta? Sinu. Kaže, Allah ti babu prokleo kako si pametan. Jeste, tačno, on je pametan, ali onaj koji je to rekao je daleko od toga. Samog sebe, znači, kada kažeš nekome Allah te prokleo, to znači njemu da ga Allah vječno u džehennem ostavi. I čovjek to kaže u vremenu kad se doba prima. Tamo, ne trebate ništa više. Nemojte dobiti protiv sebe, ni protiv svoga imetka, ni protiv šta svoje. Djeci, dijete nešto uradilo ružno, dovi mu. Allah te popravio, Allah te uputio. A nikako doviti protiv njega.
Walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, ali će vas kažnjavati za ono što se namjerno zakunete. Predumišljajem svojih srca, znaš, želiš zakletvu time. Tako. Kao i ajet, walakin yu'akhidhukum bima qatumul iman. I doćemo u tome, kako smo spomenuli, on će vas kažnjavati za ono što se namjerno zakunete. Značenje je slično. Nastavit ću u našem narodnom predavanju. Allahu ta'ala nam salli ala Muhammed wa ala alihi wa sahbihi.